Crveni krst iz Tutina je u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije danas od 10 do 15 sati na gradskom trgu u Tutinu sproveo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Od početka godine ovo je peta po redu, kako kažu, uspješna akcija. Još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Tutinu završena je uspješno. Institut za transfuziju krvi iz Beograda je u saradnji s Crvenim krstom iz Tutina na gradskom trgu peti put od početka ove kalendarske godine uspješno organizirao akciju dobrovoljnog davanja krvi. O akciji dr. Goran Subotić. Pa uvek je letnji period, ovo je kritičan. Uvek pokrivaju se operacije, one urgentno, životno ugroženi pacijenti su uvek u prioritetu, dok se operacije hladnog tipa na neki način u ovom trenutku odlažu, ali nadam se da ćemo doći do stabilnih rezervi ovih dana. Zajedno sa Tutinom, Smederevom i sutra smo u Pazaru, prekosutra u Kraljevu, sa ovom ekipom, pa onda radimo policijsku upravu. Čačak i žandarmerija Kraljevo se odazvala da ima posebnu akciju, tako da se nadam da ćemo ove nedelje u okviru rada mobilnih timova imati dovoljne količine krvi da pređemo tu famoznu granicu, da rezerve budu preko 5 dana i da bude stabilna situacija. Od početka godine građani Tutina su se ovoj humanoj akciji odazvali u zavidnom broju, a posebno prednjači i policija. Oni su apsolutno najbrojniji u davanju krvi za potrebe Instituta za transfuziju krvi iz Beograda.